Penzioneri iz kategorije zaposlenih kojima se penzije isplaćuju na tekući račun dobit će ih u subotu 9. aprila, a u ponedeljak 11. aprila počinje isplata na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Istog dana počinje i isplata martovskih penzija za penzionere fonda PIO kojima je prebivalište u državama nastalim na prostoru bivše SFRJ.